stija se zažari zora i stija se rezeni, stija sonce ide gori, stija dete zipki spi i po travi kaplju rose, blešćiju se stija, stija, stija se već vjetar stiže, rose bo nestalo stija, ajmo skupa. Tak te stija, stija štimam i stija te rada imam, stija na večer dojdi k meni i kušne me stija, stija. Tak te stija, stija štimam i stija te rada imam, stija na večer dojdi k meni i kušni me stija, stija. Stija se razvija cvetje, danes bombek zutra ruža, jer kad danes je divojka, zutra bude mila moža. Tak te stija, stija štimam i stija te radja imam, stija na večer dojdi k meni i kušni me stija, stija. Tak te stija, stija štimam i stija te radja imam, stija na večer dojdi k meni i kušni me stija, stija, stija na večer dojdi k meni i kušni me stija, stija. Hvala vam iz srca. Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošlicu na festival Vidovo 2017. godine poželio nam je gospodin Martin Srpak pjesmama Stiha, stiha i Moj Vidovec jako te volim. Na samom početku programa željela bih sve vas prisutne srdačno pozdraviti i zahvaliti što ste svoje dragocjeno vrijeme odlučili provesti upravo s nama. Kao organizator festivala Vidovo 2017. povodom Dana općine, kud je ugostio nekoliko društava kojima ovim putem zahvaljujemo na odazivu, te se nadamo da će vam se svidjeti repertoar koji su pripremili članovi zajedno sa svojim voditeljima. Prije nego li krenemo sa samim programom, pozvala bih predsjednika KUD-a Donji Vidovec, gospodina Nikolu Matulin, da nam se pridruži na pozornici te pozdravi ovdje sve prisutne nama drage goste i mještane. Dragi Vidovčani, dragi gosti, sve vas lijepo pozdravljam na festivalu folklora i tradicije Vidovo 2017. godine. Kedves vendégeink, kedves vidoveciek, engedjék meg, hogy tisztelettel és szeretettel köszöntsem Önöket a Vidoveci 2017. évi kulturális és hagyományőrző fesztiválon. A prije samog programa pozivam načelnika općine Donji Vidovec, gospodina Josipa Matulina, da nam se obrati s nekoliko riječi. Kívánok Önöknek nagyon jó szórakozást a mai estéhez, és felkérem Josip Matulin polgármester urat, hogy köszöntse a jelenlévőket. Hvala. Dragi Vidovčani, poštovani gosti, ja bih vam samo zaželjel ugodan boravak, da se dobro provedete, našim plesačima da imaju uspjeha, tamburašima da su im žice podmazane i svima skupa ugodan dan. Hvala. Kedves megjelent vendégek és kedves vidoveciek, én röviden csak annyit szeretnék mondani Önöknek, kívánok Önöknek kellemes időtöltést ma estére, kívánom, hogy a fellépők sikerekben meggazdagodva térjenek majd haza,
és kívánom, hogy a tamburásoknak jól megkent húrjaik legyenek, a néptáncosoknak ropogós csizmájuk, és mindenki nagyon jól érezze magát. Prve će nam se pridružiti mažoretkinje Baton iz Nirbatora. One su dio kulture svojega mjesta od 1996. godine. Danas broje oko 60 članova koje djeluju u 3 skupine. Mažoretkinje nastupaju po festivalima u rodnoj Mađarskoj, ali i diljem cijelog svijeta. Sljedeći će nam se predstaviti domaćini, starija folklorna sekcija Kuda Donji Vidovec. Kud je sudionik županijskih, državnih te međunarodnih smotra folklora. I ja sam tam naša nekoga dečka, kaj pa se išla na čamku. Pod narančom lepo, kolo igra pod narančom, butikolita dva, mila draga butikoli, ništo ne zna kaj su, si dva dragi ništo ne zna, samo jedna mala Juli voda, samo jedna Juli voda majki, povedala Juli voda, ženi majka
znanje pokazat će nam gosti iz susjedne županije. Na pozornicu dolazi Kud Zrin iz Legrada. Danas će se predstaviti spletom pjesama i plesova te legradske podole. Seljačka sloga Donja Dubrava sežu daleko 1927. godinu i počivaju na diletantsko kulturno-prosvjetnom društvu Dubravka. Danas ponosno okupljaju 100-tinjak članova u tamburaškoj, folklornoj, dramskoj te dječjoj sekciji u kojima aktivno rade njih 50.
se još jednom predstaviti mažoretkinje Baton iz Nirbatora. Naši su gosti već po drugi put na ovom festivalu, te svim Vidovčanima šalju lijepe pozdrave. Molim jedan pljesak za njih. Najmlađu skupinu na današnjem festivalu čini dječja folklorna sekcija Kuda Donji Vidovec, koje će se predstaviti sa spletom izvornih pjesama i plesova Igrajte nam jako. Yeah.
Hrvatsko kulturno društvo Međimurje Ljubljana djeluje već od 1996. godine i jedno je od najvećih hrvatskih društava u Sloveniji. Osnovni cilj društva je upoznavanje i očuvanje kulturne baštine i tradicije sa područja Hrvatske, a prije svega Međimurja, njegovanje hrvatskog jezika, osobito međimurskog narječja, međusobno druženje i djelovanje na kulturnom, društvenom i sportskom području. U sklopu društva djeluje 8 sekcija, a danas će se predstaviti jedna od najmlađih sekcija Srce. Bile osnovana je u veljači 2005. godine pri Hrvatsko-mađarskom kulturnom centru u Bilu s ciljem njegovanja tradicijske kulture Hrvatske kako plesom, tako i pjesmom te narodnim običajima kraja iz kojeg dolazi, Baranje, ali i Hrvatske u cijelosti. Kao folklorni ansambal Bile počinje djelovati u studenom 2009. godine.
pozornicu nam još jednom stiže Kud seljačka sloga iz Donje Dubrave. Očuvanje izvorne pjesme i plesova Međimurja i Donje Dubrave osnovni su zadaci Kuda, pa će vam članovi prikazati izbor izvornih kola Međimurja. Još jednom dolaze mažoretkinje Baton iz Nirbatora. Molim vas, pozdravite ih još jednim velikim pleskom. Malo je i kvica.
Hvala.